Emir nas pita kakav čaj pijemo ujutro za ovakvo raspoloženje. Mi ćemo njega pitati šta stoji za ideje u Kližmu u 2023. Mnogo aktivnosti. Naravno, saznajemo iz prve ruke. Emir Cocalić, naš dragi gost. A prije svega, Lana, dobro ti jutro. Dobro jutro svim našim gledateljima. Onako tmurno jutro i lijepo je vidjeti oko kad je ekipa raspoložena, kad se smijete ujutro, i to je ono meni znak da sam na pravom mjestu. Zabava je na prvom mjestu i ideje u Kližmu u novu 2023. godinu, naime zimska čarolija koja je počela 1. decembra i trajaće još mjesec dana. Mislim na veliko klizalište i sve ono što i gledatelji mogu vidjeti kad prolaze centrom gradom na Skenderiji. Pravi dva velika koncerta, 30. Bomba štampa i 1. januar splitski TBF. Dakle, zabava, zabava i samo zabava da nam ovako zabavno počne nova godina. Moram priznati da spektakularno izgleda plato u Skenderije. Mi smo snimili inserte, ići će sutra u našem specijalnom programu povodom Božića, tako da je lijepo vidjeti Sarajevo u takvom ruhu prazničnom. Pa lijepo, nekako Skenderija je stvarno sa zimskom čarolijom napravila jedan onako kutak i za djecu i za nas odrasle koji volimo uživati u tim zimskim aktivnostima. Fali malo snijega u Sarajevu u decembru, pa to bude ono prava zimska čarolija, ali evo, kažu, padaće u srijedu, tako da, šta, ne odgovara snijeg u srijedu. Onda pomjerit ćemo za četvrtak. Može li na planinu, ne po gradu, ne Bljuzgavica i ostalo, ali šta, Sarajevo je to. Dobro. Sarajevo je to. Dobro, nisi trebao da pokvariš raspoloženje, ali nema veze. Pa nisam meteorolog, to je samo predviđeno. Pitat ćemo naše Hasa, on je rekao da nije će, ali dobro, vidjet ćemo. Malo pa da. TBF, bomba i štampa. Tako je, TBF prvog. Ali oni koji kupe kartu za koncerte imaju šta? Imaju pravo na korištenje klizališta na 31. Dakle, 31. i u Kližmu ovo. Zato se ovaj projekat u samoj završnici ove godine zove U Kližmu u 2023. godinu. Uz sjajnu muziku, sjajan ambijent i naravno to neko praznično raspoloženje u Sarajevu. Puno će gostiju biti iz cijele regije i mislim da je odabir bendova za ovaj put vrhunski pogodak i da će svi oni koji budu u Sarajevu na dočeku nove 2023. imati šta gledati i 30. i 1. A ovaj 31. znamo sve dubioza i sve što je najavljeno za doček nove godine. To je dobro da se ne duplira, da nije na iste dane, nego da se napravi krug. Pa evo, samo pogledajte datume, 31. Tako je. Tako da smo 31. ostavili svakome po želji da radi ono što hoće. Ali super, otkažemo treninge, idemo na klizanje, zagrijemo se za 31. Tako je, mislim da Bomba i štampa je kultni sarajevski bend i mislim da i sam datum i sam prostor Doma mladih je nekako prilika da se sjetimo i starih dobrih vremena i da naravno uz dobar rock'n'roll uživamo na kraju ove godine. Ja ću iskoristiti priliku i da pomenem povod kojim si bio prošli put i pominjali smo parti, prvi rođendan, pa evo čisto da kažeš kako je bilo. Pa bilo je sjajno zaista, kolaps na Skenderiji, pošto je parti Hit FM radio prvi rođendan proslavljen 7. decembra i to smo najavljivali kada sam bio tebi u gostima. I ono što je meni bilo zaista fascinantno jeste broj ljudi koji je došao. Iako je taj dan padala kiša, hlad, nema parkinga na Skenderiji. Zamislite samo kad 1000 automobila dođe na Skenderiju, ljudi su ostavljali automobile na Mostu Svada, Dilbjerović, na velikom parkingu, pa onda pješice. Vjerujte mi, čudio sam se, pravo da ti kažem. Mislim da je brat mi pravio partij, rekao bi. Hvala, brat, ali ja. Daleko je. Još kiša pada. Ali sjajan prostor, pogodio sam sa izborom lokacije, ako su svi govorili da nisam normalan u muzeju praviti partij, jer je to bivši prostor muzeja Arsevi, savremene umjetnosti. Koncept samog događaja je bio upravo ta neka lijepa sarajevska priča. Volim ja Sarajevo, volim ja ovaj grad i sve ono što se dešava može se prikazati na jedan drugačiji način. Absolutno. Ne mora sve biti šund, tako je. Narodna muzika, ima lijepe pop muzike, ima ljudi koji to vole slušati, ima ljudi koji vole te neke fine, pristojne zabave. I to je taj bio neki koncept prvog rođendana Hit FM-a, što je naš program u ovih 365 dana pokazao. Veliki broj gostiju, sjajna muzika, Berin Boturović, Neno Murić, Adi Šoše, Alen Hrbinić,
dvije džanane. Kada su me pitali ko su dvije džanane, dvije džanane su sjajne djevojke koje su ono, prvo od svega vrhunski vokali, a njihova muzika je bossa nova, sevda, nešto što je stvarno lijepa umjetnost. Uh-huh. I sve to popraćeno klavirom, naravno da je taj jedan poseban štimung i doživljaju gledanju nekog programa. Uspješna godina i za tebe svakako, bližimo puno se projekata, novoj. Puno projekata, evo sad sam kolegnici govorio, samo 15 zabava u decembru, što je dosta, dosta. Kada mene pitaju gdje će za novu godinu, molim te, daj da šutimo, da gledamo ono, u jelkicu. Tako da. Ali lijepo da si je tako pozitivno. Ali takav posao, mislim. Ja sam, ljudi, uvijek ljudi. Skoro 30 godina karijere uvijek tu sa muzičarima, uvijek gdje je zabavno. To je nekako, zato i volim svoj posao. Zato ustajem rano da najavljam prave stvari, da ljudi znaju gdje treba doći. A Skenderija je svakako decembar i januar mjesto vrhunske zabave, od onih najmlađih do nas nešto starijih. I šta želiš sebi, a šta Sarajevu u 2023. Ajmo prvo Sarajevo. Sarajevo, kad pogleda čovjek od prozora, odmah prva asocijacija želim čist zrak. Druga stvar koju želim Sarajevu jeste da prati ove moderne trendove nove, ali da sačuva ono što Sarajevo jeste i po čemu ga svi znaju, zbog čega ga svi vole, zbog čega stotine hiljada turista dolazi u ovaj grad. Ovaj grad onako nije ni najljepši, ni najveći, ni najčišći, ali ima neku posebnu energiju, a to su ljudi koji žive u ovom gradu i sve ono što Sarajevo čini Sarajevom je taj naš neki sarajevski duh u ovoj sarajevskoj kotlini koja jednostavno svake godine kad misli čovjek da je sve vidio ponudi nešto novo. Ja se zaista nadam da će 2023. godina donijeti više lijepih vijesti, informacija, dešavanja sličnih ovome, da Sarajevo živi tokom cijele godine, a ne za vrijeme trajanja Sarajevo Film Festivala, kada smo svi ponosni na Sarajevo. Ja kažem ljudi, pa zašto ovako ne bude i septembar i januar? I može se, samo treba osmisliti prikladan sadržaj za glavni grad i da svi zajedno budemo prije svega zdravi, sretni i naravno uspješni. Hvala. To je nekako i moja novogodišnja želja, jer ne može meni biti dobro ako tebi ne valja. Eto, to je lijepa misao za kraj. To trebamo da naučimo. Samo još malo da želimo komši. Jeste, evo, sve kao i sebi. Prilike da nam bude lijepo. 30. koncert Bomba i Štampe, Dom mladih, cijena ulaznica 15 konvertibilnih maraka i za TBF 1. januara, a karte za koncert važe i za klizalište. 31. Uklizimo brzo u 2023. novu godinu. Tako je. Hvala puno.